Nakon zbirke priča Moj predak u velikom ratu, koju su napisali osnovci Pirota, a izašla je iz štampe 2016. godine, upravo je svetlost dana videla nova knjiga naslovljena Moj predak u Drugom svetskom ratu. Nastavljena je priča đaka o svojim porodicama i zapisana retka svedočenja i sećanja. Prvi put bilo je 100, ovoga puta 80 kazivača. Posebnost je za istoriju, ali i za Srbiju. Jednim akcentom i jednom mišlju da prosto dobijemo sliku tih ratova iz ugla porodične istorije, iz tog nekog intimnog posmatranja svega što se u toku rata dešavalo, što je jedna slika koju najčešće u zvaničnoj historiografiji teško možemo čitati, odnosno ona je najčešće marginalizovana, izuzetno originalni, autentični, stilski različiti. Ono što je svima nama eto upalo u oko jeste da su to radovi oslobođeni bilo kakvih ideoloških, stručnih ili nekakvih drugačijih stega. Organizator procesa prikupljanja priča je Udruženje istoričara Pirota, nosilac aktivnosti Istorijski arhiv. Istoričari imaju planove za celu godinu u cilju promocije ove nauke i rasvetljavanje događaja sa ovih prostora. Za jesen pripremamo u saradnji ponovo sa Istorijskim arhivom i sa gradskom upravom u planu organizacija domaćeg naučnog skupa u Pirotu za oktobar mesec, koji je pod nekim radnim nazivom Pirot od Turske kasabe do modernog grada, fokusiran na obeležavanje 140 godina od Berlinskog kongresa, nezavisnosti Srbije, pripajanja Pirota Srbiji i jednog veka od završetka Prvog svetskog rata, tako da ćemo tom prilikom ugostiti verovatno nekih 20 uglednih domaćih istoričara koji se bave periodom 19. i 20. veka, što će biti jedna, da kažemo, kruna u ovom ciklusu obeležavanja ovih važnih godišnjica i Istorijski arhiv će za tu priliku podržati celu priču u smislu izdavanja zbornika. Promocija knjige Moj predak u Drugom svetskom ratu je sutra u 19 sati u svečanoj sali gimnazije. Promociju će voditi Bojana Mitić, diplomirani filolog, dok će o knjizi govoriti Ivana Kostadinović, direktorka Istorijskog arhiva u Pirotu, i Davor Lazarević, predsjednik Udruženja istoričara Pirota.